su nestale čarapice? Mislim, to se valjda svi pitamo u životu. Uvijek nađemo neku nesparenu čarapicu i nemamo pojma gdje je druga nestala. I nažalost, te uglavnom uvijek nastradaju. Ono što mi želimo da ih sparimo tako ne sparene, to je nekakva ideja. Ideja za gdje su nestale čarapice. A zašto doživljeno kazalište za bebe? Zato što smatramo apsolutno da i oni zaslužuju nekakvu svoju pažnju i nekako kazališni prostor i izvedbe. Pa smo tako i krenuli u istraživanje što bi zapravo to, što bi to bilo nekakav njihov ambijent, nekako njihovo poticajno okružje. Krenuli smo neko istraživanje, znači što je to sve, pa smo krenuli sa poda, jer pod je zapravo jako važan i bitan za razvoj motorike i emotivnog razvoja. I pod je super za igranje i za roditelji, da zapravo igru provode na podu jer smo tu ravnopravni, radimo to zajedno. Zatim smo kroz istraživanje u glazbi i zvuku došli do jednog zanimljivog skladatelja, on se zove Raymond Scott i radio je 60-ih godina prošlog stoljeća i napravio 3 volumena zajedno sa Gesell Institute of Human Development. To je bila neka inspiracija Adamu Semjalcu koji je bio skladatelj. Uz to je koristio pentatonsku ljestvicu jer nekako najmanje ometa razvoj čulnosti. Prva je u nekakvom poticanju i upoznavanju sa glazbom, vibracijama i intonacijom. Isto smo se bavili čulom vida, tako su došle na red zapravo strukture i neke graficizam, jer zapravo mi kao bebe, mi kao mali vidimo boje, ali zapravo vidimo jake kontraste. A ono što je isto tako važno za nesparene čarapice je da smo mi željeli stvoriti jedan, u toj našoj priči, azil ili mjesto gdje žive te nesparene čarapice, da ih ne odbacujemo, upravo zato jer su nesparene čarapice i simbol Međunarodnog dana sindroma Down i želimo na neki način reći da je različito, drugačije, apsolutno naše, da napravimo jedan šelter i zaklon za upravo to.